multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Uvaženi slušalci, dobar dan. Talasi su Radija Bjelopolje. Vi pratite novo izdanje emisije Sportski magazin. Kao što ste već navikli, svakog ponedjeljka, tako i ovog, govorimo o najaktuelnijim sportskim dešavanjima, o uspjesima naših sportista i sportskih klubova. A u današnjoj emisiji govorimo o mladim, ali već uspješnim sportistima našeg grada, koji svojim rezultatima svakako zavređuju našu pažnju. Naime, karatisti Bjelopoljskog jedinstva imali su zapažen nastup na 16. međunarodnom karate turniru Kup Nikšića, održanom juče u Nikšiću. Mladi Bjelopoljci sa tog takmičenja vratili su se sa 5 medalja, jednom zlatnom, jednom bronzanom i 3 srebrne, i tako još jednom opravdali titulu jednog od najtrofejnijih klubova u Bijelom polju. Upravo o ovom takmičenju, postignutim rezultatima, ali i daljim planovima, danas razgovaramo sa trenerom karate kluba Jedinstvo, Dragutinom Cismilom. Dragutine, prije svega, dobar dan, dobrodošli u Sportski magazin i evo na samom početku da vam čestitam na ostvarenom rezultatu. Dobar dan, ja bih da se zahvalim na pozivu našeg radija, da pozdravim sve slušalce Radio Bjelopolja, uvaženog radija iz našeg grada i našeg uvijek velikog prijatelja kluba i medijskog sponzora. Svakako da smo uvijek tu da promovišemo dobre rezultate svih naših sportista. Ovaj put to su dakle naši karatisti iz kluba Jedinstvo. I kao što sam i u samoj najavi kazala, dakle juče je održan 16. međunarodni karate turnir Kup Nikšića. Karatisti Jedinstva postigli su zaista dobre rezultate. 4 takmičara, 5 medalja, vjerujem da ste svakako jako ponosni i zadovoljni. Naravno da sam zadovoljan, to je 100% i više učinak. Na takmičenje su išli njih 4, zato što nam je ovo prvi nastup posle pauze i posle odmora. Prije toga smo bili u Priboju na turniru gdje je naša ekipa iz Bjelopolja karate klub Jedinstvo od 26 klubova bila drugoplasirana na takmičenju i naši takmičari su čak uzeli na tom takmičenju 12 zlatnih medalja. Ovaj turnir u Nikšiću je bio međunarodnog tipa ove godine. Znači, za razliku od prošle godine koji je bio lokalnog tipa, odnosno bio je na nivou države, ove godine smo imali i takmičare iz Bosne, iz Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Naši takmičari su pokazali veoma zapažan rezultat, pa to je bilo i iščekivati, tako da će proći dobro. Otišli su naši ponajbolji takmičari. Pa tek smo počeli sa treninzima, nadam se da će sada na sljedećem takmičenju koje će se održati u Kolašinu biti taj broj utrostručen i više će ići takmičara sigurno. I onda naravno očekujemo i veći broj medalja. I eto, s obzirom da je dakle bila pauza, ovo je prvo to takmičenje nakon pauze i zaista eto, nastavili ste taj, da kažem, pobjednički niz, nove medalje su tu. I nekako znamo da karate klub Jedinstvo tradicionalno učestvuje na ovom turniru u Nikšiću. Pomenuli ste eto da je od ove godine zapravo i međunarodno tipa, eto s obzirom da je učestvovalo čak više od 30 ekipa, i to iz Crne Gore, Hrvatske, Bosne, Hercegovine i Srbije. Dakle, samim tim veliki broj takmičara, negdje čini mi se da je bio oko 350. Da li je u tom slučaju, s obzirom da je ovo početak, ajde da kažemo, novi nakon pauze, da li u tom slučaju postojala možda i bojazan od konkurencije? Da li ste uopšte bili spremni za ovaj nastup? Relativno su bili spremni. Ovo su uglavnom nastupala djeca koja su i preko ljeta trenirala, odnosno bili su u jednom kampu u Budvi, gdje su oni imali treninge nedjelju dana i gdje su na neki način svoje znanje malo više upotpunili za razliku od ostalih. Ti seminari koji se organizuju na nivou države,
koje organizuju obično selektori reprezentacija u katanju, u borbama, su jako dobri. Sad sve zavisi od interesovanja naših kandidata, odnosno od sredstava, od novca koliko mogu da priušte svojoj djeci takve kampove, gdje nije samo u pitanju sport, nego i druženje i provod i sve to što ide uz to. Svakako novo i značajno iskustvo za dalje rad i za dalje takmičenje. I eto, ovo takmičenje, dakle, održano u katama i borbama, samo jedan vaš takmičar je nastupio u obje kategorije, ili tako? Jeste, Šebek Marko je nastupio u kategoriji i kate i borbe i bio je drugi u jednoj i u drugoj kategoriji. Pa eto, pokazao je solidan rezultat, međutim, evo imamo ovdje Zirinu Ličinu koja u kontinuitetu uzima zlatne medalje, gdje se radi u jednom baš velikom talentu, jednoj mladoj djevojčici koja zaista vrijedno trenira i od nje očekujemo sigurno i rezultate na državnom prvenstvu, a onda i dalje, i već njeno godište od ove godine stiče pravo da ide na balkansko prvenstvo, tako da očekujemo da će ta naša takmičarka ove godine nastupiti i na balkanskom prvenstvu. Eto, pored njih dvoje da pomenemo još preostale dječake i djevojčice koji su učestvovali na ovom takmičenju i postigli sjajne rezultate. Zaista bih i o njima govorio u pozitivu, baš kao i njoj, o svima, i zahvalio se ovim putem i roditeljima koji nas uvijek prate i koji nam uvijek pomažu. Zahvalio bi se i našem novom predsjedniku kluba, Esmeru Ličini, koji je isto ispratio ovaj turnir kao i sve ostale turnire i nesebično dao svoj dio za uspjeh i naše djece i uopšte kluba. Pomenuo bih samo i takmičare Aleksandra Šušu, koji je napravio dobar rezultat. On je bio drugi u kategoriji kate, drugi nivo za 2012. godište. Također Adina Ličinu, i on je osvojio bronzu, koja ništa nije manje vrijedna nego ove druge medalje. Znači, u ukupnom tom zbiru njihovom, oni su zaista dobro odradili, mogu i više, ali ovo je početak godine, mi tek počinjemo sa trenažnim procesom, imali smo malo i tehničkih i drugih problema, finansijskih naravno, bio nam je blokiran račun u Atlas banci, pa smo se poštapali malo sa novcem roditelja, sa pozajmicama i tako dalje. Uglavnom, uspjeh nije izostao, jeste bilo teško, ali nadam se da smo isplivali iz tih problema. Evo, već smo i neki dobili novac koji treba da nam legne na račun, pa ćemo onda malo se takmičiti u višem broju i posjećivati što više turnira, čak i izaći kao što smo to uradili ljetos u junu, izašli smo iz države, otišli na jedan turnir do Priboja u Srbiju, gdje smo zaista pokazali da nisu to samo rezultati na lokalnom nivou, nego i na... Da, zato možete parirati, yes, možda i mnogo većim klubovima, možda i sa mnogo dužom tradicijom, ali svakako i financijski mnogo bolji. Eto, rekli smo već dobar početak nakon pauze, pet medalja, i eto, pošto već smo istakli da je riječ o tradicionalnom turniru koji traje već 16 godina, vi tradicionalno učestvujete, kako su uopšte zadovoljni organizacijom? Da li su eto organizatori donekli opravdali očekivanja? Pa, mi uvijek imamo dobrodošlicu u koji god klub da odemo i u kojem god klubu da gostujemo, uvijek smo dobrodošli, pogotovo naša djeca koja su jako dobra, disciplinovana, nikad nismo imali neki problem na nekom takmičenju ili da smo bili isključeni ili da je neko naše dijete bilo isključeno iz takmičenja. Što se tiče organizacije ovog turnira, jako smo zadovoljni, uvijek, jer zaista smo u Nikšiću uvijek dobrodošli, uvijek smo dočekani sa toplim pozdravom, kako mi rekli, odnosno sa našim sportskim pozdravom. Djeca
nastupaju u tom gradu kao da su u svom gradu. Znači, tako se osjećaju komotno, bez straha, bez treme, mada su uglavnom takmičari koji već puno puta nastupaju i zaista pokazuju solidne rezultate. Koji su to oni savjet dobili od vas i pred ovo takmičenje? Pa, uglavnom, ja im kažem da se bore uvijek za medalju i da pokažu ono što znaju. U stvari, sav taj uspjeh dobija se na treningu. To se samo prenese na takmičenje. Ako ste uspješni na treningu, vi ćete biti uspješni i na takmičenju. Samo da prenesete znanje, odnosno da imate što više takmičarskog duha da pobijedite. Koliko je zapravo i važno razvijeti taj takmičarski duh? Jer uvijek se nekako govori o tome da medalju, to prvo mjesto, to zlato ne treba stavljati djeci kao prioritet. Ali ipak, sa druge strane, koliko je važno razvijati kod njih taj takmičarski duh kako bi to možda bio motiv više da se potrude i da zaista pokažu šta to sve znaju i umiju? Pa mislim da je najbitnije od svega razvijati taj takmičarski duh, jer vi ako se ne takmičite, možete da vrijedno trenirate, da radite, ostajete negdje tu bez nekih zvaničnih rezultata. Ako ste u takmičenju, pa ste zavrijedili medalje, pa ste pobijedili, pa i ako ste se takmičili, pa izgubili, svako takmičenje je jedno novo veliko iskustvo za svakog takmičara, razmišljanje za trenera šta treba uraditi, kako napraviti strategiju za novo takmičenje, kako taktički sve odraditi protiv nekih protivnika koji rade sa tom djecom. Tako da mnogo, mnogo je bitno razvijati kod djece taj takmičarski duh, da imaju volju i snagu za pobjedom. Apsolutno. Evo, uspjeh ove djece o kojoj zapravo danas pričamo, svakako je i vaš uspjeh. Rezultat također i vašeg predanog rada i truda. I kolika zapravo je odgovornost biti trener tim mališanima, jer čini se da zapravo trener, iako to možda nekima sa strane izgleda drugačije, apsolutno nije lako, nije jednostavno biti trener i koliko zapravo vi morate da budete njima tu i kao podrška, a ne samo kao onaj koji će ih učiti nekim pokretima. A naravno, složio bi se tu. Oni, ako ne vide u treneru autoritet, jer trener mora da pokaže njima ono što zna, mora da prenese znanje na njih, mora da bude pedagog, mora da bude psiholog, da ima izvrsnu saradnju sa njima, da ima saradnju sa roditeljima, naravno da ima saradnju sa svim našim sportsko-rekreativnim centrima koji se uključuju u naš rad, sa matičnim savezom, Karate savezom Crne Gore. Evo, sad bih i pohvalio tamo našeg jednog predsjednika Skupštine u Karate Savezu koji je donirao merdevine za djecu koje, eto, njima valjaju za treninge i uvijek tako poneko bude da djeci koliko toliko, makar neki rekvizit koji će im poslužiti za njihovu spremnost, kondicionu ili psihofizičku, nije bitno, znači puno za djecu, makar jedna mala pažnja. Apsolutno, je tako. Da i oni znaju da ima oni koji podržavaju, koji vrednuju sve ono što ta djeca rade. I eto, nakon takmičenja u Nikšiću, pomenuli ste da vam uskoro predstoji nove takmičenje, čini mi se u Kolašinu, ili tako? Jeste, imamo sljedeće takmičenje u Kolašinu, tu ćemo nastupiti sa mnogo više članova, tu nam je blizu. Da mi je već poznat troškovi, datum. Poznati datum, 12. oktobar. Šta je to što očekujete nekako i od takmičenja? Koliko djece će učestvovati? Da li je to takmičenje isto međunarodnog tipa ili ne? Pa, sve zavisi od prijavljenih takmičara. Ako se prijave iz drugih država, obično to budu države koje su tu nama u susjedstvu, bude onda međunarodnog tipa. Uglavnom, svi ti turniri budu međunarodnog tipa, jer ili dođu iz Bosne, ili iz Hrvatske, ili iz Srbije, ili sa Kosova, ili iz Albanije, ili iz Makedonije, uvijek imamo
po neku ekipu koja dođe iz druge države. Da li će ovih 12 dana, koliko je ostalo još do takmičenja, biti dovoljno da se djeca pripreme za to takmičenje? Pa, radit ćemo vrijedno, marljivo. Probat ćemo da napravimo još bolji rezultat nego što smo napravili u Nikšiću. Ići će sigurno više djece, najmanje 10 će biti članova, sigurno već neki koji nijesu mogli da odu ovaj put. A imali su možda i volju ili obaveze, nisu mogli da otputuju. Koliko je teško zapravo izvršiti tu selekciju, odabrati one najbolje koji će dobiti priliku da se predstave na nekom takmičenju? E sad tu lako je izvršiti selekciju, ali nisu svi u mogućnosti da učestvuju, jer to dosta i finansijski problema ima, da ne mogu odvojiti novac za takmičenje, za putovanje. I onda uglavnom iskoristimo te turnire koje su tu unutar države, da ih povedemo makar na ove turnire ovdje. I naravno, oni imaju tu državno prvenstvo gdje se baš vrši selekcija onako kako zaslužuju. Tu morate biti precizni, tačni, jer ne možemo povesti nekog za koga smatramo da ne može uzeti medalju ili makar pokazati dobar rezultat. Apsolutno da je tako i negdje ste pomenuli da ste nedavno, eto nakon te pauze, počeli sa radom, da je u toku taj cijeli trenažni proces. Da li djeca još uvijek se mogu prijaviti i upisati se u Karate klub Jedinstvo? Pa da, kod nas je ta grupa početnika, tako ih zovemo, radi u terminima odvojenim, znači još uvijek je upis u toku, mogu da se prijave svi starosne dobi od 5, pa i dalje nemamo neku granicu, znači svi mogu da dođu, da treniraju. Preporučujemo uglavnom djeci da dođu da treniraju, zaista kao što imamo njih 40 polaznika, ako ne i više, evo ne brojeći ove nove, da nam se priključe jer mogu dosta naučiti, mogu dosta znati, mogu se takmičiti, dobit će jedno veliko iskustvo koje će im sigurno valjati u životu. Svakako i znanje i apsolutno borilačke vještine, jer pomenuli ste da imate negdje oko 40 članova, šta nam zapravo govori taj broj? Da li su, uopšte koliko je karate kao sport popularan kod nas u Bijelom polju sa jedne strane, a sa druge strane šta je to što možda vi kao trener, ali i Jedinstvo kao klub, šta je to što još možete učiniti kako bi jednostavno ovaj sport bio još popularniji i kako bi jednostavno privukli djecu da se također bave ovim sportom? Pa moglo bi dosta da se učini. Sad, ono što bih ja učinio, teško da može da se ostvari. Naprimjer, Karate klub Jedinstvo nema svoju prostoriju gdje bi mogli da pripremamo treninge za takmičenja, za važnija takmičenja, za državna prvenstva, za balkansko prvenstvo. Tako trenutno radimo u prostorijama gimnaziju, hol, postavljamo tatami prije treninga, tatami da malo prevedem, to je borilište, strunjače, kako hoćete. Posle treninga to mičemo, imamo vikendom termine u sali gdje isto radimo svakodnevno, pokušavamo da ovaj sport baš dovedemo na nivo gdje mu je mjesto. I zaista rezultati pokazuju da se da vrijedno radite, ali šta se dešava, eto kada govorimo o uslovima? Kazali ste da trenirate, dakle, u holu gimnazije Mile Dobrašinović, eto da koristite tu njihovu sportsku salu. A kada govorimo uopšte o sportskoj infrastrukturi u Bijelom polju, eto vjerujem da ćete se složiti sa mnom da se zaista u posljednje vrijeme dosta toga i uradilo i da se zaista još uvijek radi. Znamo da eto da je nedavno otvorena rekonstruisana sala u srednjoj elektroekonomskoj školi. Evo danas je zvanično i otvorena rekonstruisana sala u školi Marko Miljenov.
Gradi se nova škola Dušan Korać, u okviru koje će takođe biti otvorena, rekonstruisana sportska sala. Imamo takođe i u hali, odnosno sportskoj hali Nikoliću je takođe otvorena i teretana koja je, kako su saopštili iz lokalne samouprave, otvorena za sve sportske klubove. I koliko vama znači sve to što se dešava upravo na tom polju, ako uzmemo u obzir da su zaista sada te školske sale mnogo bolje i kvalitetnije opremljene? Koliko će to možda u nekom narednom periodu uticati i na možda još bolji i kvalitetniji rad vaše kluba? Pa, to se već i vidi u rezultatima, da se prave pomaci, da konačno smo se malo više okrenuli sportu, ulaganju u sport, što je zaista dobro i za društvo i za djecu, i u svakom pogledu to je veliki pomak i pozitivno. Nadamo se da će i naš klub isto u tome učestvovati, da će u doglednoj budućnosti izboriti neku svoju prostoriju gdje će moći da se radi sa djecom individualno, pripreme za takmičenja. Evo, dobili smo ovaj teretanu koja treba da bude samo za sportiste, za klubove, a ne za rekreativce. Nadam se da će biti tako i pretpostavljam sa ovim novim direktorom sportsko-rekreativnog centra. Napravili smo zaista finu saradnju. Imamo malo tehničkih problema oko otvaranja žiro računa, jer naime bio nam je blokiran račun u Atlas banci i sada i mi očekujemo neku finansijsku pomoć i naravno da uložimo taj novac u tu djecu, u sport i u ono što nam je potrebno. Više puta ste donekle napomenuli i čini se da je to ono sa čim se suočavaju zapravo, sa čim se suočaju većina klubova u Bijelom polju, to jesu zapravo te financije. Stalno je zaista problem oko toga, jer zaista imamo talentovanu djecu i da bi oni postigli rezultate, svakako da se mora ulagati. Koliko ste zadovoljni podrškom lokalne samouprave, odnosno opštine Bijelo polje? Pa, zadovoljni smo, nama mnogo znači i sredstvo. Ja samo kažem da smo imali stvarno velike probleme, čak su nam ostale neke pare zarobljene, pa onda nisu mogli da nam uplate neke pare, ali mi smo sve to istrpjeli, izdržali kao pravi sportisti. Idemo dalje, nadam se da će malo više imati sluha i lokalne vlasti za nas. Mislim i ovo je zadovoljavajuće, ali uvijek postoji bolje, jel? Da bismo i mi pravili bolje rezultate i našem gradu pravili što ljepšu sportsku sliku. Koliko je novi zakon o sportu uticao na funkcionisanje vašeg kluba? Znamo da su svi klubi morali da se preregistruju, da je zaista tu bilo niz uslova koji se moraju ispuniti kako bi se klubovi registrovali. Da li ste vi završili tu proceduru? Kakva je situacija kada se radi o tome? Pa, dosta dugo je trajala ta preregistracija, što nas je dosta i omelo. Međutim, koliko smo mi bili uporni, i klub, i roditelji, i svi koji su upravi kluba, zaista smo bili uporni da smo sve to odradili, dobili smo rešenje o preregistraciji, čak smo i žrtvovali svoj jedan prostor da damo klubu da bi imali kancelariju karate kluba, što je iziskivalo po novom zakonu da moramo imati odvojenu kancelariju, mada nadam se da ćemo i mi dobiti neku kancelariju u prostorijama sportske hale u neko dogledno vrijeme, jer zaista mi smo opštinski klub i mislim da to zaslužujemo. Eto, kada govorimo o tom novom zakonu o sportu, i sami ste kazali da je procedura donekle bila i duga i zahtjevna, ali koliko je možda jedan takav, ajde kažem, dokument, taj dio pravne regulative falio možda crnogorskom sportu kako bi zaista neke stvari se jasnije i preciznije postavile? Slažem se. Dobro je što je odrađeno sve to, jer pojavljivalo se nekih fantomskih klubova koji su dobijali ranije novac, a nigde nisu postojali. Znači, ipak treba novac usmjeriti registrovanim klubovima koji rade
koji prave rezultate, zatim novo osnovanim klubovima, jer hoće da osnuje, zaista neko želi da osnuje školu nekog sporta i treba ulagati u te škole, odnosno prevashodno treba ulagati u škole sporta da bi se to kasnije nadogradilo i pravili klubovi i kvalitetnije radilo. Da, da, kako bi se od samog starta radilo dobro i kvalitetno sa djecom, kako bi se ona kasnije na pravi sport zapravo i usmjerila. Pomenuli ste i dobru saradnju sa našim Centrom za sport i rekreaciju. Da li je možda bilo i priče i komunikacije oko toga da možda upravo Karate klub Jedinstvo pokrene, ajde da kažem, neki turnir, da bude domaćin i organizator nekog takmičenja, te da vi zapravo dovedete kod nas ostale takmičare? Pa ja se nadam, već sledeće godine, ovu godinu smo zakasnili jer postoji program rada u Karate Savezu i kalendar gdje su određena takmičenja i datumi. Zato je ove godine, tekuće već kasno, ali za sledeću godinu prijavit ćemo se, najvjerojatnije obavit ćemo razgovor sa našim sportsko-rekreativnim centrom, sa direktorom i ostalim članovima i tražit ćemo da dobijemo neki termin kad možemo mi da organizujemo turnir u Bijelom polju, pa i to da postane tradicija ne bi bilo loše, jer tu dođe najmanje oko 300 djece sa strane iz drugih država, iz Crne Gore i tako. Tako da bi napravili jedan dobar i marketing ovom sportu i napravili bi zaista jednu korisnu stvar i za grad i cijelom gradu. Jedino što nam se jednom desilo kad smo htjeli da organizujemo u Bijelom polju turnir, termine koje smo mi bili zauzeli, desilo se da moramo da ustupimo reprezentaciji, a kod nas ne može da se desi pomjeranje termina. Nego ako ste zakazali turnir za taj i taj datum, mora se održati, međutim mi smo morali da odložimo turnir, odnosno nismo ga ni održali jer nismo poslije imali uslove da izvedemo turnir. Kakva je saradnja sa Karate Savezom Crne Gore? Pa u suštini saradnja je dosta dobra. Zaista, evo ja sam i čak predsjednik nadzornog odbora, zaista sam zadovoljan sa zadnjom sjednicom Karate Saveza Crne Gore. I šta je to što je istaknuto na toj sjednici? Koliko uopšte na nivou države možda karate sport sada popularni? Karate je sad možda, ne možda, nego ima najbolje rezultate na nivou države, jer imamo tu osvajače svetskih, evropskih, balkanskih medalja, imamo već kandidata koji je već dobio status za nastup za olimpijske igre u Tokiju, tako da je karate u ovoj i prošloj godini zaista napravio dobar rezultat. Ministarstvo sporta je to sad uvidjelo. Znači, već ima drugačiji odnos sa Karate Savezom i sa karateom uopšte u Crnoj Gori, gdje bi moglo da se desi da karate bude taj koji će uzeti olimpijsku medalju, što bi veliki uspjeh bio za Crnu Goru. Apsolutno da je tako i nešto što bi, možda kažem, bilo korisno i u tom smislu da podstekne i motiviše djecu da se također bave ovim sportom, jer čini mi se da upravo ti rezultati i uspjesi nekako i najbolje i motivišuće djelo i apsolutno na djecu da se priključe. Pa jeste, sve to govori da djeca treba da se uključuju što više u sport uopšte. Naravno, mi smo u karateu, mi pozivamo sve one koji su raspoloženi, koji žele da budu naši članovi, da mogu svakim danom u prostorijama gimnazije, u holu gimnazije gdje držimo treninge od 7:30 na večer, da dođu da prisustuju treninzima, da vide da li se radi kvalitetno, da odluče da li će svoje dijete da pošalju na karate ili neki drugi sport. Kod nas su svima otvorena jako vrata. Zatim, ako žele i da se bave drugim sportovima, što mi uvijek apelujem, bez obzira što sam ja u karateu, ja uvijek apelujem na roditelje,
Ako ne voli dijete ovaj sport, neka ide na drugi sport, nek se pronađe u drugom sportu, jer to puno zavisi za njegov psihofizički razvoj. Apsolutno da je tako i nekako je važno da svi zajedno radimo na tome da zaista se djeca što više bave fizičkim aktivnostima. I eto, znamo da je Karate klub Jedinstva jedan od najtrofejnijih klubova u Bijelom polju. Eto, govorili ste uopšte i o usponu karate sporta i na državnom nivou i sada, evo, dakle, oktobar je, približi se zapravo i krajeve kalendarske godine. Sada kada sumirate sve ono što je obilježilo protekla mjeseca, uprkos tim nekim problemima o kojima smo danas govorili, u smislu preregistracije, u smislu finansijskih problema, odnosno taj slučaj oko Atlas banke, sada kada sve to sumirate, da li zaista možete reći da je i ova godina bila jako uspješna kada je riječ o karate? Pa zaista mogu reći da je bila uspješna, a i bit će, jer mi imamo sigurno do kraja godine 5-6 takmičenja na kojima ćemo učestvovati, tako da obećavam i obično ako obećamo mi ostvarimo rezultat, donijećemo još medalja i uspjeha Karate klubu Jedinstva i našem gradu. Nadajmo se da će biti tako, našu podršku svakako imate, eto, ja se iskreno nadam da će opet biti prilike, možda eto, poslije tog 12. oktobra kada je zakazano takmičenje u Kolašinu, da ćemo već tada dobiti priliku da dovedemo ovdje i djecu koje budu učestvovali na tom takmičenju, eto, da i sa njima porazgovaramo o tome, da čujemo i njihove utiske, njihova razmišljanja, njihove želje, ali i ciljeve svakako. Jeste, ja bih se još jedan put vam zahvalio puno na promovisanju našeg kluba i zato što Radio Bijelo Polje nikada nije zaboravio Karate klub Jedinstvo. Uvijek su bili sa nama, a i mi smo tu sa vama. Iskoristio bih samo da pozdravim još jednom slušalce Radio Bijelo Polja, da budu na najboljim talasima i naravno zahvalio bih se još jedan put roditeljima na pomoći, nesebičnoj pomoći, jer i oni su isto nosioci koliko i treneri, djeca, svih ovih rezultata i takmičenja. Svakako pozdrav i za sve članove Karate kluba Jedinstvo i za roditelje, eto da još jednom napomenemo da je upis još uvijek otvoren, tako da svi oni koji žele mogu postati članovi Karate kluba Jedinstvo. Gospodine Cicmir, hvala vam još jednom, pa eto, kao što sam imam čas kazala, nadam se da se vidimo uskoro opet. Hvala i vama puno, pa ako Bog da, vidimo se i u boljem svijetu. Nadajmo se da će biti tako. Uvaženi slušalci, a u nastavku današnje emisije govorimo o sportskim rezultatima, odnosno o sportskim dešavanjima koje su obilježila vikend za nama. Naime, fudbaleri Jedinstva odigrali su juče pred svojim navijačima nerješeno sa Mornarom 1-1 u susretu 10. kola druge crnogorske lige. Poveli su gosti golom Marka Kažića sa bijele tačke u 20. minutu, da bi pred kraj prvog dijela izjednačio štoper Marko Bugarin lijepim pogotkom iz slobodnog udarca. Imali nekoliko dobrih prilika, ali je rezultat ostao nepromijenjen. Nakon 8 kola Bjelopoljci imaju 14 bodova i zauzimaju treću poziciju. Mornar je peti sa bodom manje. A u narednom kolu koja se igra 6. oktobra iza branici Seada Babače gostuju Arsenalu iz Tita. A mladinci fudbalskog kluba Jedinstvo savladali su ovog vikenda pred svojim navijačima igralo rezultatom 3-0 u duelu 7. kola omladinske lige Crne Gore. Bjelopoljce je u vođstvo doveo Todor Šekularac u 19. minutu da bi u 60. i 62. rezervista Aldin Mušović potvrdio pobjedu domaćih. Trener Jedinstva Enes Kalsumović kazao za Radio Bijelo Polje da su njegovi momci odigrali veoma disciplinovano i da su zasluženo pobjedili. Nakon 7 kola izabranici Enesa Kalsumovića sakupili su 5 bodova i nalaze se u donjem dijelu tabele. A u narednom kolu Bijeli dočekuju ekipu Zeta. A rukometaši Jedinstva poraženi su u Pljevljima od Rudara rezultatom 26-23 u okršaju prvog kola prve crnogorske lige. Pljevljake su do pobjede predvodili Emir Đulović i Petar Eraković. Obojica su postigli po 6 pogodaka, dok je Midrav Ćorsović dao 4 gola.
Najefikasniji u poraženom timu bio je Slobodan Zonjić sa 7 pogodaka, Miladin Ćetković je upisao 4, dok je Bojan Varagić 3 puta zatresao mrežu. U narednom kolu, koje se igra sledećeg vikenda, izabranici Radoja Lekića dočekuju ekipu Komova. A član judo kluba Favorit i prvak države u svojoj kategoriji Ibrahim Avdić osvojio je 3. mjesto na internacionalnom turniru održanom u Sarajevu. Nakon 3. pozicije i bronze na ovako zahtjevnom takmičenju, Ibrahim Avdić za Radio Bjelopolje kazao da je ponosan jer je učestvovao na jednom od najvećih turnira u regionu. Pored njega na turniru su nastupili i Almin Ljušković i Matija Joksimović koji su poraženi u borbi za medalju. Takmičenje je održano u hotelu Hills, a organizator je bio klub Bosna. Učestvovalo je oko 500 takmičara iz 59 klubova iz regiona, a turnir je otvorio ambasador Japana u Bosni i Hercegovini. Uvaženi slušalci, upravo ovom vješću završavamo ovo nedeljno izdanje sportskog magazina. Emisiju tonski realizovala Sanida Kajević, foto i video Vladimir Jelić, moje ime je Sanja Čujović. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.